Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Vedran Prodić, ovo su najvažnije vijesti. Lokalni izbori u Mostaru 20. decembra, odluka Centralne izborne komisije. Selmo Cikotić imenovan za ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine, protiv imenovanja poslanici HDZ-a. Predsjednik Srbije posjetio Banja Luku, izjave Vučića i Dodika izazvale brojne reakcije. U Bosni i Hercegovini 373 novo zaraženih koronavirusom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravio je u jednodnevnoj posjeti Banja Luci. Uručio je višemilijonsku donaciju Republici Srpskoj, najavio infrastrukturne projekte, ali je sve ostalo u sjeni njegovih izjava kao i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Uslijedile su oštre reakcije mahom političkih zvaničnika iz Federacije Bosne i Hercegovine. Današnja posjeta predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Banja Luci nije protekla bez reakcija. Izazvala ih je izjava člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika da je nemoguće razgovarati o eventualnom odvajanju Kosova od Srbije, a da se pritome ne razgovara o statusu Republike Srpske u Bosni i Hercegovini. Želimo mir i poštovanje sa svima, ali imamo pravo na naše nacionalne interese, rekao je Dodik. Njegovu izjavu oštro je osudio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, ističući da Republika Srpska nije niti će biti država i da njen status ne zavisi od pregovora Srbije i Kosova. Oštre reakcije izazvala je izjava Aleksandra Vučića da je Trebinje jedan od najljepših srpskih gradova. Oštro su je osudili u SDA, ističući da u Bosni i Hercegovini nema nikakvih srpskih gradova i da je neprimjereno jedan grad vezati u samo jedan narod u Bosni i Hercegovini. Vučićevu izjavu u SDP-u BiH okarakterisali su kao neumjesan ispad i atak na suverenitet Bosne i Hercegovine. Poslušajmo izjave. Smatramo da Kosovo ne može da bude priznata međunarodna država na način kako to je neke zemlje u svijetu prihvataju. Znate sami da pola zemalja prihvata, pola ne prihvata. U svakom slučaju, dakle, ali ako idemo sa pozicije ovih koji prihvataju, onda naravno i Republika Srpska trebalo bi da ima pravo na isti tretman. Naša obaveza da pomognemo narodu u Srpskoj i to ćemo da činimo, uvek čuvajući najbolje moguće odnose i sa Bosnom i Hercegovinom u celini i poštujući Dejtonski mirovni sporazum. Za nas je Dejton sveto pismo. Predsjednik Vučić je tokom današnje posjete Banja Luci uručio ključeve 15 sanitetskih vozila direktorima domova zdravlja, uglavnom u manjim opštinama u Republici Srpskoj. Nakon toga posjetio je u banjalučkom naselju Petrićevac višenamjenski objekat koji se sastoji od doma zdravlja, vrtića i mjesne zajednice za koji je Srbija ranije izdvojila 800.000 eura i koji će biti od koristi za najmanje 10.000 banjalučana. Aleksandar Vučić je rekao da je Srbija u protekle 3 godine Republiku Srpsku novčano pomogla sa 59,2 miliona eura, da je danas izdvojila 540.000 eura za škole i domove zdravlja, a da će narednih dana biti doniran 1 milion eura za treći paviljon studentskog centra Nikola Tesla u Banja Luci. Predsjednik Srbije je potvrdio da će Srbija finansirati sa 100 miliona eura dionicu autoputa do Bijeljine, te da je veoma zainteresovana za gradnju aerodroma u Hercegovini, te da će narednih dana intenzivno raditi na realizaciji ove ideje. Dijana Vrhovac, VHT1, Banja Luka. 20. decembra ove godine bit će održani lokalni izbori u Mostaru, odlučila je Centralna izborna komisija. Time će građani Mostara nakon 12 godina imati pravo da glasaju na lokalnim izborima. Za ovakav prijedlog jedino nije glasao član Centralne izborne komisije Vlado Rogić uz objašnjenje da je ovaj datum podudaren sa periodom katoličkog praznika Božića. U Gradsko vijeće Mostara bit će birano 35 odbornika iz 7 izbornih jedinica, od kojih je 6 iz gradskih područja, te centralne gradske liste. Lokalni izbori u Mostaru do sada nisu mogli biti raspisani jer nisu postojala izborna pravila, rekli su iz CIK-a, ali sada zbog usvojenih izmjena izbornog zakona u parlamentu Bosne i Hercegovine postoji pravna mogućnost. HNS je izrazio protivljenje odvojenom održavanju izbora u Mostaru od lokalnih izbora 15. novembra. Evo što je o tome u našem Dnevniku 2 rekao Ahmed Šantić, član Centralne izborne komisije.
Prilikom donošenja izmjena izbornog zakona koje se odnose na grad Mostar, mi smo u Centralnoj izbornoj komisiji primijetili da u tim odredbama upravo nedostaju odredbe koje bi omogućile Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine da donese poseban akt, odnosno da parlament sam u tim izmjenama izbornog zakona koje se odnose na grad Mostar donese posebnu odredbu kojima bi se skratili rokovi za određene izborne aktivnosti u provedbi izbora za grad Mostar, tako da bi se ti izbori mogli održati isto u periodu 15. i 11. kao i ostali izbori za ostale izborne jedinice. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine potvrdio je imenovanje Selime Cikotića za ministra bezbjednosti u Savjetu ministara. Novi ministar potvrđen je uz 18 glasova za, 13 protiv i 2 suzdržana uz opštu entitetsku većinu. Selimo Cikotić je na funkciju ministra bezbjednosti predložen nakon što je početkom juna ove godine dotadašnji ministar bezbjednosti Fahrudin Radončić podnio ostavku. Cikotić je imenovan na tu dužnost uprkos žestokom protivljenju Hrvatske demokratske zajednice. Tvrde da se protiv Selime Cikotića još vodi sudski postupak za ratne zločine nad Hrvatima u Bugojnu. Kako mislite da kolege iz vijeća ministara iz reda hrvatskog naroda surađuju sa novim ministrom? Jer to vi mislite da ćemo mi to tako gledati? Nema šanse da ćemo podržavati bilo šta što gospodin predloži. Savjet ministara na prijedlog Ministarstva financija i trezora usvojio je srednjoročnu strategiju upravljanja dugom Bosne i Hercegovine za period 2019-2022. godina u skladu s akcionim planom za provođenje reformske agende na nivou Savjeta ministara. Strategija upravljanja dugom Bosne i Hercegovine zasniva se na entitetskim i brčko-distrikt strategijama upravljanja dugom, uključujući dug institucija. Strateškim pristupom žele se obezbijediti niži troškovi finansiranja i smanjenje rizika kamatne stope uz prihvatljivi nivo valutnog i rizika refinansiranja u odnosu na trenutno stanje. U kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu od 187 testiranih novih uzoraka na infekciju COVID-19, 27 je novo oboljelih. Uz današnji dnevni rekord u broju zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini, ukupan broj novozaraženih lica u protekla 24 časa je 373. 5 lica je preminulo, 2 u Federaciji, 2 u Republici Srpskoj i 1 u Brčkom distriktu. U Bosni i Hercegovini je trenutno više od 4820 aktivnih slučajeva. Do sada su preminule 274 osobe, a oporavilo se 4367. Radno vrijeme ugostiteljskih objekata u Federaciji Bosne i Hercegovine bit će ograničeno do 23 časa. Ovo je potvrdio pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez, navodeći da je odluka posljedica kontinuiranog povećanja broja zaraženih. Dodaju da je riječ o simboličnoj mjeri koja je više upozorenje svima da ćemo ovakvim trendom doći u situaciju da zdravstveni sistem neće moći odgovoriti. Policija je danas tokom racije u apartmanu u Tuzli zatekla 8 ilegalnih migranata i oni su upućeni u imigracioni centar u Blažuju kod Sarajeva. Migranti nisu imali identifikacione dokumente kao ni potvrdu o prijavljenom boravku u Bosni i Hercegovini ili potvrdu o iskazanoj namjeri za dobijanje azila saopšteno iz MUP-a Tuzlanskog kantona. Upravo za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona zapečatila je apartman, a dalje mjere preduzeće nadležne službe. U utorak naveče došlo je do spora između Grčke i Turske u Sredozemnom moru oko malog ostrva Kastelioso u neposrednoj blizini turske obale, koji je zamalo prerastao u oružani sukob. U pozadini spora su stare turske pretenzije u istočnom Sredozemlju i njihova najava slanja istraživačkih brodova u misije potrage za naftom i gasom. Najnovija eskalacija napetosti počela je kada je Turska poslala međunarodnu obavijest o namjeri provedbe seizmoloških istraživanja južno i jugoistočno od otoka Kastelorizo od 21. srpnja do 2. kolovoza. U njoj je navedeno kako će se u tom razdoblju tuda kretati istraživački brod Oruk Reis. Zajedno s tim brodom u tu je zonu ušlo i 18 turskih vojnih brodova, zbog čega je grčka vojska stavljena u stanje bojeve pripravnosti na čitavom teritoriju zemlje. Inače, radi se o području za koje Atena smatra kako se nalazi u grčkom isključivom gospodarskom pojasu. Grčka se pojavljuje kao istinski i pošten stup stabilnosti koji je uvijek spreman sarađivati s našim saveznicima u Europi i NATO-u. Ali to je moja posljednja tačka. Grčka je uvijek spremna podržati i zaštititi naša suverena prava protiv bilo koje vrste prijetnji u bilo kojem trenutku. U napetu situaciju uključila se njemačka kancelarka Angela Merkel.
Prvo se telefonom čula sa turskim predsjednikom, pa zatim sa grčkim premijerom. Rezultat, Turska je povukla svojih 16 ratnih brodova, ali je dva ipak ostavila u blizini otoka, no to ipak izazvalo olakšanje na obje strane Egejskog mora. Ovaj incident uzbunio je i NATO saveznike. Pentagon je, kako navode grčki mediji, izdao naređenje svojim brodovima i podmornicama da žurno zaplove u Egejsko more. Želim ponoviti jasnu poruku Vašingtona i drugih dijelova Europe pozivajući turske vlasti da zaustave operacije koje podižu tenzije u regiji. Istočni Mediteran je složeni strateški prostor. Grčki premijer sastao se danas sa čelnicima parlamentarnih stranaka kako bi ih obavijestio o napetostima. Poruka koju sam danas prenio gospodinu Mitsotakisu bila je jasna, spriječiti djelovanje turskog broda unutar grčkog kontinentalnog pasa. Također sam preporučio, slijedeći sporazum o ekskluzivnoj gospodarskoj zoni sa Italijom, proširiti naše teritorijalne vode na 12 nautičkih milja u Jonskom moru i intenzivirati pregovore s Egiptom o razgraničenju ekskluzivne gospodarske zone. Svjetski mediji ističu da obje strane smatraju da su u pravu i da pritom pozivaju na različite konvencije i odredbe u okviru pomorskog prava. Dvije države bi morale da uvide da je neophodna jasna presuda treće neovisne strane i trebalo bi podžurno da se obrate Međunarodnom sudu ili Međunarodnom arbitražnom sudu. U suprotnom prijeti vojni sukob koji je sada samo odložen. Još jedna vijest iz svijeta, kineska naučnica osumnjičena za viznu prevaru i prikrivanje veza sa vojskom pobjegla je u kineski konzulat u San Francisku, prenosi BBC. Tužioci navode da je ona dio kineskog programa za slanje vojnih naučnika u tajnosti u Sjedinjene Države. Tužioci u Saveznom sudu u San Francisku navode da je okrivljena nazvana Yuang Tang, bila istraživač biologije na Univerzitetu u Kaliforniji. Dan ranije, inače, Trumpova administracija naredila zatvaranje kineske misije u Houstonu, rekavši da je bila upletena u krađu intelektualnog vlasništva. Kina je osudila poteze protiv njihovih naučnika i konzulata u SAD-u. Centar za mir i multietničku saradnju večeras je na poseban način obilježio godišnicu ponovne izgradnje Starog mosta. Ovim povodom upriličena je svakidašnja iluminacija na pročelju Starog mosta koju su pratili vatrometi taktovi Šantićeve Emine na trubi, za koju je notni zapis napisao maestro Đelo Jusić. Kako su saopštili Centre za mir i multietničku saradnju, na ovaj način željeli su i ovog puta poslati poruku zahvalnosti i poštovanja kako državama, organizacijama, tako i pojedincima koji su najdirektnije učestvovali u promovisanju i uspješnoj realizaciji ideje da Stari most na rijeci Neretvi u Mostaru bude građen kao međunarodni projekat i UNESCO spomenik mira, zajedništva i saradnje. U Neumu turistička sezona u punom jeku, naša ekipa provjerila je pridržavaju li se kupači higijensko-epidemioloških mjera. Pa da ti kažem, pošto da bojim se. Izbjegavam koliko je moguće. Ne izlazim na večer na gužu i tako. I non stop koristim alkohol i koji šta. Jedno masku ne koristim ovdje, zato što niko ne koristi. Vjerujem da virus postoji, ali mislim da bi se ljudi stvarno trebali pridržavati, a kao što vidite, i sa moje desne strane, i sa moje lijeve strane, niko se ne pridržava, što znači da je tu možda, a možda i nije neka izmišljotina, ali ja vjerujem da virus postoji. Mislim da korona ne može tek tako da se prenese, razumijem da vi nosite masku i tako možda treba, tako smo naučeni po raznim medijima, ali mi mislimo da zdravo živimo i baš sad komentarišemo zdrav život i zdrav način života i sport i ishranu i mislimo da su nam imuniteti dovoljno dobri za to. Ali ovo da je otvoreno, mislim, nećete mi reći, valjda se možemo zaraziti u moru. Za kraj dnevnika informacija je da je preminuo bivši generalni sekretar i direktor stranke Demokratske akcije Timur Numić. Toliko u trećem dnevniku. Hvala na pažnji. Laku noć.